smo kao komora preuzeli obavezu Skupštine Privredne komore Srbije da izradimo jednu prolaznu osnovu za novi makroekonomski okvir na period 2012-2016. godine, u kome smo jasno definisali sve ove, da kažem, ključne limitirajuće faktore po srpsku privredu, a omogućili novoj vladi kako bi i kreativne ekonomske politike imali jasne pozicije da brže, lakše i efikasnije donose odluke koje će imati, koje će najviše imati korist srpska privreda i privrednici, naravno, kako bi omogućili rešenje nekoliko ključnih problema, nezaposlenost, nelikvidnost, naravno i povećali standard stanovništva. Svakako to podrazumeva i reforme socijalnog sistema, zatim efikasna aktivna politika zapošljavanja, povećanje tehnološke osnove, dizanje novih tehnoloških platformi na postojećim starim, izgradnje novih tehnoloških platformi, značajno povećanje efikasnosti usnovnih ostavljanja na jednostavna pravila i na elektronsko poslovanje, smanjivanje velikog broja administrativnih procedura koje znatno usporavaju proces svih privrednih aktivnosti, a samim tim i predstavljaju veliko gubljenje i vremena i utrošak novaca. Takođe ćemo definisati u okviru tog dokumenta makroekonomske okvire za 2012-2016. godinu i naravno da bi oni bili održivi, svakako ćemo insistirati na ispravljanju nekoliko suštinskih disproporcija koje već postoje u Srbiji koji su decenijama. Jedna od tih disproporcija jeste ukupna razlika ili disproporcija ili, tako da kažem, neravnoteža između ukupne proizvodnje i potrošnje i jako znatno i ozbiljno povećanje javne potrošnje i tendencija na smanjenje javne potrošnje i taj nesklad između proizvodnje i potrošnje. Zatim, disproporcija između domaće štednje i nivoa neophodnih investicija, zatim disproporcija između uvoza i izvoza koji stvara neodrživ jaz koji se pokriva zaduživanje, nažalost, iz godine u godinu, iz mjeseca u mjesec, sve skupljim i skupljim zaduživanjem, zatim disproporcija između razvijenih i nerazvijenih regiona koji dalje dovode do disproporcije između broja aktivnog i izdržavanog stanovništva, između broja zaposlenih i nezaposlenih, između broja zaposlenih u administraciji, zaposlenih u realnom sektoru i ona je jedna od najozbiljnijih ili alarmantnijih disproporcija između broja zaposlenih i stanovništva broja penzionera. U ovom momentu imamo 1.740.000 zaposlenih lica ili aktivno zaposlenih, imamo preko 1.640.000 penzionera, ako se ovakav trend nastavi, pod uslov i znajući da je prosečna starost naše populacije 43 godine, prirodnim odlivom penziju i naravno jednom politikom koja ima pasivistički pristup prema upošljavanju, možemo doći u situaciju da broj penzionera vrlo brzo bude veći odnosno na broj uposlenih lica, što apsolutno stvara neodrživ ekonomski okvir. Naravno, sve su ovo zadaci i poslovi koji moraju biti ozbiljno shvaćeni od strane nove vlade, koja kada se bude formirala, se nadam da će imati u delu dovoljno sluha da sa kompletnom srpsko-poslovnom zajednicom ima kvalitetan dijalog, da ne kažem da nismo imali dijalog ni sa ovom vladom, da ga nemamo, ali ono što zaista izostalo jesu izostale ove krupne i ozbiljne reforme koje pogode i čini nikome ne donose jedan veliki nivo popularnosti, nego naravno su vrlo bolne i vrlo teške, ali svakako su neizostavne. Takođe treba napomenuti da reforme kao reforme same po sebe nisu dovoljne i jesu neophodan, ali ne sasvim dovoljan uslov za održiv privredni rast Srbije. Neophodno je i doneti plan oporavka proizvodnje do 2020. godine i prilagoditi instrumente finansijske i nefinansijske podrške realizaciji plana oporavka proizvodnje razmenjivih dobara, pre svega namijenjenih izvozu i naravno ono što će sigurno predstavljati imperativ i u narednih možda 10 godina jeste kako obezbediti veću konkurentnost domaćim privredi i domaćim kompanijama, ne samo na domaćem tržištu, nego i na inostranom tržištu. Naravno, potrudit se da imamo i bolji kreditni rejting kao država. Mi smo, podsjetit ću vas, 2011. godine, početku 2011. imali bolji kreditni rejting nego na početku 2012. godine, kada je smanjen, odnosno na početku 2011. Ja se nadam da će i dobijenje kandidature omogućiti povećanje tog kreditnog rejtinga, a svi skupno moramo raditi i na povećanju i jačanju imidža i naše zemlje i naravno
uticati da primjer gdje bude što prihvatljivije i bolje za srpske kompanije kako bi neko konkurentnosti na domaćem i na stranom tržištu bio veća. Ja se izvinjavam ako sam bio malo duže, ali podržavam se ono što smo preuzeli kao obavezni zadatak u ovih 15 minuta izložiti da bismo u maju mesecu na sednici Skupštine Privredne komore Srbije ovaj dokument oblikovali, predstavili privrednicima i usvojili ga i onda ga dalje posledili ka Vladi Republike Srbije kao platformu za novu ekonomsku